Potpisivanjem sporazuma sa Novosadskim fakultetom tehničkih nauka grad nastavlja intenziviranje komunikacije i saradnje sa visokoškolskim ustanovama, istakao je gradonačelnik Bogdan Laban. Pored pravnog, ekonomskog sada i sa Fakultetom tehničkih nauka, nastojimo da poboljšavamo rad lokalne samouprave, da nam u tome pomognu visokoškolske ustanove i ovo je jedan danas značajan datum zato što smo o ovom sporazumu razgovarali unazad godinu dana, na koji način možemo da i naše studente koji studiraju na Fakultetu tehničkih nauka u Novom Sadu zadržimo u Subotici, da ovdje imaju svoje radno mesto, a bogato iskustvo u ovom slučaju ima naš cenjeni gost. Fakultet tehničkih nauka Novosadskog univerziteta ima 1200 zaposlenih, preko 14.000 studenata, a samo u prvu godinu studija u novoj školskoj godini upisano je više od 2400 budućih akademskih građana. Ono po čemu se Fakultet tehničkih nauka između ostalog razlikuje u odnosu na druge srodne fakultete i na što su posebno ponosni, jeste saradnja sa brojnim kompanijama. Izniklo je preko 100 kompanija iz Fakulteta tehničkih nauka, koji zapošljavaju preko 4000 inženjera u Novom Sadu, koji imaju svi plate preko 2000 eura do 3500 eura i uglavnom svi legalno zaposleni i plaćaju doprinose i poreze. Naša najveća kompanija je Schneider DMS, ima oko 1000 zaposlenih. I samo od te kompanije budžet grada Novog Sada puni 15% toga budžeta. Naš fakultet je dobro poznat u svetu, zahvaljujući toj simbiozi između fakulteta i kompanija. I pre nekog vremena gradonačelnica Vancouvera je čula za nas, jer mi imamo i tamo naše ekspoziture, naše kompanija, izjavila da želi da dođe na Fakultet tehničkih nauka i Novi Sad da vidi to čudo, tu simbiozu između fakulteta i kompanija. Jer za tehničke fakultete ne može da bude samo nauka radi nauke, već nauka radi primjene. I mi smo to zaista sproveli u delu i po tome smo poznati u svetu. Novosadski fakultet tehničkih nauka je prema rečima dekana pre 35 godina imao odeljenje u našem gradu. Ukoliko bi ono ponovo bilo osnovano, kompanije zainteresovane da otvore svoje ispostave i u Subotici bi mogli da se postignu slični rezultati kao i u Novom Sadu, istakao je profesor dr. Rade Doroslovački.